Skup Paraćina u stolnom tenisu ima dugu tradiciju. Danas je ovo takmičenje održano po 39. put i to u sklopu obeležavanja Dana opštine Paraćin. Učešće na turniru uzeli su stonoteniseri i stonoteniserke kadetskog i juniorskog uzrasta iz Vranja, Kragujevca, Kraljeva, Zaječara, Bora, Negotina, Vrnjačke Banje i Požarevca. U obe kategorije nastupilo je ukupno 84 takmičara iz 24 kluba, koji su se, osim za medalje, pehare i diplome, borili i za što bolji plasman, jer se ovo takmičenje boduje za formiranje rang liste najboljih stonotenisera regiona Niš. Najbolji stonoteniseri Niškog regiona nastupili su i danas u Paraćinu, što je takmičenje učinilo kvalitetnijim, ističe sekretar Opštinskog stonoteniskog saveza Dušan Jovičić. Lično sam zadovoljan kvalitetom jer su ovde znači, skoro svi najbolji juniori, 8-4 juniori koji su na pripremama sa reprezentacijom Srbije, tako da možemo da kažemo da je kvalitet dobar. Dušan Jovičić je istakao da je jako zadovoljen rezultatima koje su mladi paraćinski stonoteniseri postigli u prvom delu današnjeg takmičenja i dodao da raduje činjenica da je i ove godine takmičenje u stonom tenisu na sportskom letu motivisalo veliki broj talentovane dece da dođu u stonoteniski klub SFS Borac i počnu da treniraju. Kupom opštine Paraćin u stonom tenisu otvara se nova takmičarska sezona kada je ovaj sport u pitanju. 4. novembra počeće ligaška takmičenja pa će SFS Borac u prvom kolu druge savezne lige gostovati u Nišu kod istoimene ekipe, dok će Buljane u prvom kolu Lige Srbije regiona Niš biti slobodno. 4. oktobra u Ćupriji će biti održani kvalifikacioni turnir za top 24 Srbije za stonotenisere juniorskog uzrasta.